Projekat Omnibus, kojeg finansira delegacija Europske unije u Bosni i Hercegovini, biće implementiran tokom maja, juna, septembra i decembra ove godine. Cilj projekta jeste promocija stvaralačkog rada kreativnih studenata. U njegovoj realizaciji učestvovaće 20 dramaturga. Kao šef projektnog tima, ja sam sa proteklom periodu obavio detaljna istraživanja i napravili smo selekciju najperspektivnijih mladih dramaturga koji će doći u Banja Luku i Republiku Srpsku, kako bi sa njima uradili jedan veoma značajan vid nastanka predstave u roku od 24 sata. Dakle, to je jedan novi vid koji je inače poznat u zemljama Skandinavije, ali evo prvi put Evropska unija je odlučila da to bude i u Bosni i Hercegovini. Pejaković je dodao da ovo nije prvi put da delegacija Evropske unije pomaže institucijama kulture u Republici Srpskoj. Sredstvima Evropske unije ranije su promovisani sadržaj Muzeja savremene umjetnosti Republike Srpske. Govoreći o omnibusu iz Banjalučkog studentskog pozorišta, istakli su da će projekat biti realizovan kroz nekoliko faza. Prva faza je priprema plana implementacije projekta, dalje je organizovanje radionica koje će dovesti do toga da u roku 24 sata dođe do instant predstava, izložba fotografija kako u Banja Luci, tako i širom Bosne i Hercegovine. Dakle, putovaće ta izložba u nekoliko bosansko-hercegovačkih gradova, izrada publikacije dramskih dijela, mladi dramaturga Evropske unije i Bosne i Hercegovine, kao i evaluacija efekata ovog projekta. Direktor Banjalučkog studentskog pozorišta Sanja Vojvodić navela je da je projekat osmišljen u formi mini festivala, te da će u sklopu njega biti organizovano 20 predstava i radionica. Početak manifestacije najavljen je za 21. mart, dok će svečano zatvaranje biti upriličeno 22. decembra u podrum sceni u Gospodskoj ulici u Banja Luci.